Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu, želim da napravim jedno kratko podsjećanje kojim ću dodatno osnažiti zahtjeve i ispravnu političku konotaciju i djelovanje Demokratskog fronta, a tiče se neophodnosti smjena u crnogorskom pravosuđu i crnogorskoj policiji. Naime, ja sam zajedno sa kolegom Andrijom Andićem 9. maja 2019. godine nepravosnažno osuđen 5 godina zatvora po optužnici specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića, u kojoj stoji da je neki broj koji počinje sa 447 kontaktirao moju djevojku i da je taj kontakt trajao 2 sekunde. Milivoj Katnić izveo da se radi o teroristima iz Ruske federacije, odnosno agentima GRU-a, a za to je dobio i potvrdu od strane vještaka Predraga Boljevića, inače zaposlenog u Agenciji za vazduhoplovstvo, između ostalog. Suzana Mugoša je uvažila ovaj dokazni materijal, po znacima navoda, protiv mene i ja sam presuđen zato što je Predrag Boljević zajedno sa Milivojem Katnićem utvrdio da je to broj agenata GRU-a. Međutim, na današnjoj apelaciji gdje se raspravljao našim žalbama, advokat Miroje Jovanović je dostavio sudskom vijeću na čelu sa sudijom Zoranom Smolovićem, sudijom izvjestiocem Sekom Piletić i sudijom Milenkom Žižić dokaze koje je u stvari specijalno državno tužilaštvo dostavilo višem sudu u postupku koji se vodio protiv nas i koji su izvedeni u višem sudu. U tim dokazima jasno stoji da su isti brojevi sa početkom 447 zvali i kontaktirali predsjednicu Vrhovnog suda Vesnu Medenicu, evo ovdje taj dokaz koji je izveden pred višim sudom, 8. marta 2016. godine u 18 časova 58 minuta i 12 sekundi i 25. januara 2016. godine u 20 časova 22 minute i 22 sekunde. Zatim su broj koji počinje sa 447 kontaktirali Suzanu Mugošu, predsjednicu vijeća, koja je osudila mene na 5 godina zatvora zato što je neki broj 447 kontaktirao moju djevojku i taj poziv trajao 2 sekunde, imala kontakte sa brojem 447. 16. juna 2016. godine u 12 sati 33 minute i 02 sekunde. 16. juna 2016. godine u 12 časova 45 minuta 11 sekundi, očigledno nije mogao odmah da je dobije. Pa zatim 16. juna također 2016. godine u 12 časova i 39 minuta. Pa zatim 19. juna u 18 časova 58 minuta i 47 sekundi, evo ga i ovdje broj telefona Suzane Mugoše, ali ja za razliku od nje neću čitati njene lične podatke kao što da to učinila u mom slučaju i u slučaju moje djevojke. Dalje, ovdje su i pozivi koji su upućeni sa broja 447 prema gospođi Seki Piletić, izvestiocu apelacionog suda, na, u slučaju koji treba da se razriješi vezano za naše žalbe, i to 1. marta u 12 časova, odnosno 00 časova 46 minuta i 16 sekundi, i 30. aprila 2016. godine u 20 časova 44 minuta i 38 sekundi, kao i sudije člana vijeća Milenke Žižić, koja je također imala pozive sa broja 447, i to 23. januara u 12 časova 31 minut, 12. januara u 11 časova 10 minuta i 15 sekundi, 21. januara u 10 časova 55 minuta i 13 sekundi i 23. januara u 12 časova 28 minuta i 8 sekundi. Kada je advokat Miro Jovanović pitao vještaka Predraga Boljevića da li se mogu, da li je moguće da se u ovim slučajevima brojeva 447, kada se radi o meni i mojoj djevojci, može tumačiti da se radi o lažnom pozivu,
Vještar Boljević je nebično saopštio da je to nemoguće, da bi lažni poziv moglo da bude jedino ukoliko bi mi neko klonirao telefon i da bi na taj način došlo i do izmjene u listnicima. Na osnovu toga ja zaključujem da su i sudije Suzana Mugoša, Seka Žižić, Seka Piletić i predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica moguće imale kontakte sa agentima GRU-a kao što sam po optužnici imao ja i moja djevojka. A ako se u njihovom slučaju ne radi o lažnim pozivima. A ako Predrag Boljević i tužilaštvo objasni da se radi o lažnim pozivima, onda je nemoguće da se samo u mom slučaju radi o istinitim pozivima, a u slučajima pomenutih sudija se radi o lažnim pozivima. Također želim da saopštim da su taj broj telefona koje je tužilaštvo dodijelilo meni, a počinje sa brojem 447, analizirali u svim mogućim listinzima, uporednim, baznim stanicama i taj broj telefona nikad nije kontaktirao ni jednog od presuđenih u slučaju za državni udar, ni ove Ruse, Šišmakova i Popova, ukoliko oni postoje, ni Sinđelića, ni Vilimirovića, ni generala Dikića, ni Maksića, ni Dušića, ni Đorđevića, ni Branko Milić, ni bilo kog od onih ljudi koji su sklopili sporazum o krivici prije početka suđenja. Ono što je najbitnije jeste da je ove dokaze vezane za sudije iz ove pozive sa broja 447 dostavio Milivoje Katnić Višem sudu. I ovi dokazi su izvedeni zato što je tužilaštvo insistiralo da se oni izvedu i na taj način su u potpunosti kontaminirali postupak i doveli do jedne paradoksalne i apsurdne situacije da su i sudije Višeg suda i da su sudije Apelacionog suda i predsjednica Vrhovnog suda potencijalno osumnjičeni da su učestvovali u kriminalnoj organizaciji koja je imala za cilj da izvede državni udar, uhapsi Ljubije Bila Đukanovića i spriječi ulazak Crne Gore u NATO. Kada smo mi govorili o zloupotrebama i montažama specijalnog državnog tužilaštva, i Milivoje Katnić i Ivica Stanković su nemušto odgovarali da smo mi daljenici koji se za slamke hvataju, čak je Katnić imao i neke transdelirime gdje je sebe upoređivao čas sa Isusom, čas sa Pilatom, čas sa Papom, ali to je već jedan poznati narativ kada je u pitanju naš specijalni državni tužilac. Međutim, ono što je bitno jeste da smo Andrija Mandić i ja podnijeli krivične prijave upravo zbog montaža koje je sprovodilo Milivoje Katnić zajedno sa Sašom Čađenovićem, a odnose se na sve ono što su naknadno priznali i Saša Sinđelić, i Paja Velimirović, i Jozef Asad, i svi ljudi koji su bili po žestokim pritiskom da upere prstu Andriju Mandić i mene kao organizatore najvećeg krvoprolića u istoriji Crne Gore, po riječima Milivoja Katnića. I danas sam dobio od tužioca Ane Bošković da ne postoje elementi krivičnog djela protiv Milivoja Katnića i Ivice Stankovića za sve ono što su uradili u postupku poznatom kao državni udar. Evo ga taj dokument, u stvari to nije dokument, to su dva lista papira bez ikakvog obrazloženja i bez ikakvog pojašnjenja, što najbolje govori o tome kakva je sprega unutar specijalnog državnog tužilaštva, vrhovnog državnog tužilaštva i državnog tužilaštva i da je neophodno da vlada koja se danas prvi put sastala na prvoj narednoj sjednici donese izmjene i dopune zakona o tužilaštvu da nam se ne bi ovakvi kriminalni akti i kriminalna dešavanja više ponovili ni u slučaju jednog građanina Crne Gore. Također, želim da saopštim nakon objave današnje Veselina Veljovića, u kojoj je izvrijeđao većinsko pravoslavno stanovništvo i bukvalno saopštio da je on jedan od glavnih egzekutora represije koja je sprovođena nad građanima Crne Gore nakon što je donesen onaj antipravoslavni, antisrpski, anticrnogorski zakon o slobodi vjeroispovijesti, da su se stekli uslovi da vlada Zdravka Krivokapića na prvoj narednoj sjednici otpočne inicijativu za njegovu smjenu. On zna zajedno sa ekspertima kako se to radi, ali u slučaju da ne budu imali hrabrosti za to, pozivam ih da mi upute poziv da dođem na tu sjednicu, da im objasnim i da me ovlaste ukoliko nema spremnosti kod ljudi u vladi, da ja
pokrene postupak za smjenu Veselina Veljovića, jer ja sam ne prošao ni Veselina Veljovića, niti bilo koga, i odmah mogu ukinuti ovlaštenje čim pokrenem taj postupak za njegovu smjenu. Dakle, i Zdravko Krjokapić i njegovi ministri i naravno potpredsjednik vlade Dritan Abazović zadužen za sektor bezbjednosti već u četvrtak treba da pokrenu inicijativu za smjenu Veselina Veljovića. Neću mi objašnjavati kako se to radi javno, ali sam spreman da dođem na vladu ukoliko ne postoji dovoljno hrabrosti da oni to sami sprovedu i da donesu izmjene i dopune zakona o tužilaštvu kako bismo krenuli u čišćenje pravosuđa i kako se ovo više nikad ne bi dogodilo. Također želim da pošaljem jasnu poruku i premijeru Krivokapiću i vicepremijeru Dritanu Abazoviću da su se danas u jednom mediju koji slovi kao jedan od neformalno zainteresovanih za rad vlade i koji ima neke svoje ministre u vladi, mogući kandidati vezano za direktora policije. Ukoliko se ispostavi da za direktora policije treba da se kandiduju ljudi koji su prebijali, tukli, maltretirali i hapsili građane Crne Gore koji su od 2019. krajem 2019. godine protestovali protiv donošenja sramnog zakona o slobodi i vjeroispovijesti, koji su podizali prijeve protiv njih, koji su ih držali u betonjerkama, koji su po ekspresnoj naredbi i Veselina Veljovića i njegovih pomoćnika kretali u obračun sa svakim koji je podigao trobojku, sa svakim koji je zapjevao neku crkvenu pjesmu ili skandirao Kosovo je srce Srbije, imaće ozbiljnih problema sa Demokratskim frontom, imaće ozbiljnih problema unutar funkcionisanja same vlade i neće imati našu podršku. Dakle, dželati koji su tukli građane Crne Gore čitavu 2020. godinu i koji se sad pominju kao mogući kandidati za direktora policije, neće imati podršku Demokratskog fronta. Ja sam jasno saopštio u svojoj završnoj riječi da će Demokratski front podržati sve ono što je u interesu građana Crne Gore. Ali sigurno nećemo podržati one ljude koji su tukli iste te građane koji su nam dali podršku i koji su nam dali glas za promjene 30. augusta. Dakle, nakon ovih flagrantnih dokaza koji govore o tome kakva je kriminalna sprega između tužilaštva, policije, sudova, kakva je kriminalna sprega sa određenim kartelima koji žele da nastave poslove prve familije, ja sam jasno saopštio danas crnogorskoj javnosti što treba da uradi vlada na prvoj sjednici, da je odmah krene inicijativa, da odmah pokrene inicijativu za smjenu Veselina Veljovića i inicijativu za smjenu Ivice.